U osnovnoj školi Borivoje Žmilojević u Krupnju danas je održan novogodišnji koncert učenika izdvojenog odjeljenja muzičke škole Vuk Karadžić iz Loznice. To je bio njihov prvi javni nastup u ovoj školskoj godini, a ovo je bila idealna prilika da profesori ove škole kažu nešto više o mogućnostima upisa u muzičku školu u Krupnju. Ovo je bio naš prvi ove godine ovako samostalni veliki koncert. Pored ovog koncerta u drugom polugodištu planiramo još koncerata i pored njih svaka klasa ima svoje interne koncerte, a naravno i pored koncerata tu su brojna takmičenja. Evo sad smo baš imali dva učenika iz naše škole koja se vratila sa 31. republičkog takmičenja solfeđa i teorije muzike, gde su došli sa prvim nagradama. To su Petra Žugić i Petar Grbić. Mi smo izdvojeno odeljenje, kao što ste rekli, Lozničke muzičke škole Vuk Karadžić. Mi postojimo ovde od 2017. godine i imamo četiri instrumenta, violinu, harmoniku, klavir i gitaru, koje učenici mogu da upišu ovde kod nas u izdvojenom odeljenju. Pored ta četiri instrumenta, od ove godine imamo i pripremni razred. Pa znate kako, ja obično kažem da je osnovna muzička škola zapravo opšta kultura. Deca tu razvijaju kreativnost, maštovitost, ritam i sve ostalo. Samim tim sviranjem nekog instrumenta otvaraju sebi mnoga vrata u budućnosti. Ovde kod nas imamo trenutno oko 66 učenika i njihov treći razred osnovne je zapravo naš prvi razred muzičke, a drugi razred osnovne je naš pripremni razred.